Pozdrav kolegama, pozdrav i poštovanim gledalcima Happy televizije. Ovoga jutra govorimo o stanju bezbednosti na putevima, konkretno na području policijske uprave Kraljevo. Sa nama je ovoga jutra poručnik policije Miloš Marinković. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Happy televiziju. I za početak recite šta kaže statistika, koliko je saobraćajnih prekršaja načinjeno u prethodnom periodu? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. U oblasti bezbednosti saobraćaja u junu na području policijske uprave u Kraljevu evidentirana je 51 saobraćajna nezgoda. U nezgodama nije bilo poginulih, dok su u istom periodu prošle godine živote izgubile 4 osobe, a povređene su 42 osobe. Unapređenjem stanja bezbednosti i preduzimanjem mera pojačane kontrole otkriveno je 25% više prekršaja u odnosu na isti period prošle godine. Od 2497 prekršaja, 963 je bila neprilagođena brzina. I saobraćaj je isključeno 29 vozača zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci. Imajući u vidu da je u toku sezona godišnjih odmora, povoljnih vremenskih uslova i visoke temperature, na putevima je veći broj motocikla i mopeda. Kako bi se smanjio rizik nastanka saobraćajnih nezgoda, apelujemo na vozače putničkih i teretnih vozila, kao i na vozače autobusa, da posebnu pažnju obrate na motocikle i mopede. A takođe, istovremeno, skrećemo pažnju vozačima motocikla i mopeda da poštuju propisano ograničenje brzine, da koriste zaštitnu kacigu i drugu zaštitnu opremu. Hvala vam što ste govorili za Happy televiziju. Eto, čuli ste, poštovani gledalci, kako je stanje kad je u pitanju bezbednost na putevima na području policijske uprave Kraljevo. Toliko za ovo uključenje.